Poštovani gosti, poštovani članovi žirija prvog internacionalnog gorskog šampionata LegeArtis 2016 Tuzla. Želim vam dobar dan u ime organizacijalnog odbora. Najavljujem početak takmičenja u A kategoriji, znači kategorija dječjih horova. Prvi hor koji će danas nastupiti je hor prve osnovne škole u Srebreniku sa kompozicijama Čikita grupe Hava i Sarajevo ljubavi moja Kemal Montena, dirigent Paruk Smajlović. Sarajevo ljubavi.
srećen hor prve osnovne škole Severin. Vas imamo dječji hor osnovne škole Banoći, koji će nam se predstaviti sa kompozicijama Oda radosti Petrovena i Prijateljstvo nepoznatog autora, dirigent Ševala Savić. Sljedeći takmičare, horoljubci vokalnog ansambla iz Bugojna,
izvršenom kompozicije Canten Signores Cantore, narodna pjesma iz Argentine, Have a Nice Day, Lorenza Mayer opera i Globu za koncert Wolfganga Amadeusa Mozarta. Dirigent Savina Merđanić. Bum ba da bum ba da bum ba da bum ba da bum ba da. Can the Signore Cantore?
sljedeći takmičaj su iz hor osnovne muzičke i baletne škole Novo Sarajevo. Predstavit ćemo se s kompozicijama Bruno Fule, Voa Surton Schmon i Loban Graham i Grace Nijan. Dirigent Alma Karić. Thank you.
zahvaljujemo se svim takmičarima iz kategorije A, iz kategorije dječjih korova. Ovo je bio posljednji takmičarski dio iz kategorije A. Program takmičenja nastavljamo u kategoriji B od 14 časova. Pravo i odmah tu deset. Do prozora. Dragi posjetioci, poštovani članovi žirija prvog internacionalnog horskog šampionata LegeArtis 2016 Tuzla, nastavljamo sa drugim dijelom današnjeg takmičenja. Na programu će biti takmičenje horova B kategoriji. Prvi hor koji će nastupiti je ženski hor Učo Gradskog kulturno-umjetničkog društva Bosna iz Tuzle. Predstavit će nam se sa kompozicijama Lepo moje radno pole Vladimira Tomilina, tri ženska hora Vlada Milošević, Ergen Dedo, bugarska tradicionalna pjesma u aranžmanu Petra Jondela, Down by the Riverside, crnačka duhovna pjesma u aranžmanu Renate Bagarić, pratnju profesora Zlatana Mujkića, a horom će dirigovati Renata Bagarić.
zapaljenu ženskom horu u Čagradskog kulturu i etičkog društva Bosne. Sljedeći takmičac je zbor opće gimnazije Katoličkog školskog centra Sveti Franjo iz Tuzle. Oni će se predstaviti sa tri kompozicije kao Marija Majcena, Jovan Jovanke Narodna i tradicionalna pjesma Cesta. Dirigent Marina Manđić. Thank you.
zahvaljujemo zboru opće gimnazije Katoličkog školskog centra Svetih Dana iz Tuzle. Sljedeći takmičari, vokalni ansambl Iskre iz Tuzle, predstavit će se sa kompozicijama Salve Regina i Josef Reinberger, druga rukovec Stevan Stranović Mokranjac, makedonska humoreska Todos Kalovski, Every Time I Feel the Spirit, aranžman William Aldosa. Dirigent Damir Beganović. Thank you.
Thank you.
suci prema kompozicijama koji se takmičari drže, znači još jedan hor koji treba da nastupi nije se pojavio, a sljedeći hor nije kompletno sastav kako bi mogli odmah da izađu na sve. Tako da ćemo još jednu 15-minutnu pauzu napraviti. Thank you.
Tebi majko misli lete, Ismet Alego i Ševo, aranžman Ivana Uzeda i carska Ehtenija, nepoznati autor. Thank you.
posljednji takmičarski hor za danas u kategoriji B je hor s kadenca Kulturno-umjetničkog društva Bulbul Sarajevo. On će se predstaviti sa 4 kompozicije. Ah, što ćemo ljubav kriti, bosanska tradicionalna pjesma u aranžmanu Asma Borozića, bosanska sedalinka u aranžmanu Arnautovića Rešada Put putuje Latifaga, Lamentingalo Kristijana van Ingelgena i Mlad mjeseče Alde Smajlovića, dirigent Alma Kaj.
vam se za vašu pažnju, za učestvovanje u ovim kompozicijama. Obavještamo vas da naredno poglavlje ove naše priče će se desiti večeras, pa znači od 19:30 kada počinje raspjevavanje najuspješnijih horova i takmičenje za Grand Prix u pojedinim kategorijama. Vas pozivamo da dođete tada.